s našim sljedećim trećim gostom u CDU. Dakle, do sada smo imali jednog gradonačelnika gosta i jednog Abdullaha gosta, a sada treći gost je i gradonačelnik i Abdullah Skaka. Dobro večer, gospodine Skaka. Dobro večer, Senade. Hvala vam za priliku i za gostovanje. Prvi put ste u CDU. Prvi put sam u CDU. Jednom sam se javljao, činim se, u CD kada je bila ceremonija otvaranja žičare. Žičare, jeste. Tako, nije bilo prilike da stignem da budem vaš gost. Nekad je bilo ranije, kasnije poslije toga poziva, nakon ceremonije otvaranja EUF-a da budem gost, ali evo, ovo je sad prava prilika. Pa EUF ste eskivirali zbog nečega. Pa nikad ja ne eskiviram. Šta je s tim parama EUF-a kad ste sami? Čak sam bio zaboravio EUF da pitam. Gdje su pare? Gdje su pare? Ja. Gospodine Hadžifejzoviću, EUF je najveći sportski projekat nakon ceremonije otvaranja. Nakon, i košta. Tako je. I naravno, on je jako važna politička poruka, poslana iz Sarajeva politička poruka, gdje su dva grada radili zajedno, znate. Kada je u pitanju sama organizacija EUF-a, grad Sarajevo tu konkretno ništa nije imao na način da smo mi formirali firmu zajedno sa Istočnim Sarajevom. Tri člana te skupštine ispred grada Sarajeva su činili tu firmu koja je imala šest. Gdje su pare? Gdje su pare? Pa pare su tu, pare su izvještaji, su svi pravovremeno dostavljeni. Nažalost, vlada Republike Srpske još uvijek nije isplatila dio novca, ali mi smo taj dio novca kompenzirali kroz sponzorske pakete. Pa ono što je Konaković u ovoj emisiji rekao da ste pare usmjeravali prema... Prema gdje? Prema gdje ne bi trebalo. Ja, gospodin Konaković je to pitanje postavio. Prije toga se nije upoznao sa činjenicom da smo mi Ministarstvo privrede u kantonu Sarajevo redovno dostavljali izvještaje o utrošku sredstava EUF. Nažalost, gospodin Konaković te stvari radi jako površno, meni jako žao zbog toga i koristi tako površan važan... Površan din. Jako površan. On je inače u svemu jako površan. Te pare je... Ni on tako vama govori. Pa ja zaista sa gospodinom Konakovićem, evo ne znam kako odmah krenut smo na tu temu. Vi, jer prije puta, odavno se nije desilo da gost EUF, znači potpuno sam bio zaboravio EUF. Da vas ja napomenem. Ja mislim da je EUF važna i dobra politička i sportska priča. Gospodin Konaković i ja imamo potpuno različite vizije politike, znate. Ja ljude cijenim prema dijelima. Znate, prema onome šta su konkretno učinili i uradili. Zato se nisam nikod vas pojavljivao 3 godine, jer nije bilo stvari o kojim bih ja mogao sa vama pričati. Nakon što smo uradili niz dobrih, kvalitetnih projekata, ja zaista tako vjerujem, došlo je vrijeme da to kažem, možda je ovdje i kod vas. A ne mogu suditi o gospodinu Konakoviću, jer ne vidim neka velika djela koja on radi da bi mogu govoriti. Šta nije uradio? Pa nije ništa konkretno uradio. Dok je bio SDA-ovac i premijer? Pa ja sam se prvi zalagao i tu je nastao prvi moj sukob između mene i Gdine Konakovića, pravi, ozbiljni, veliki sukob. Ja sam strogo bio protiv toga da on bude premijer kantona Sarajeva. Moj kandidat onda kada je bio, dok ste bili zajedno? Da, dok smo bili zajedno, mi nikad nismo bili zajedno, znate. Jer ja sam se tad zalagao i moj kandidat je bio Jasmin Buđu. Ja sam smatrao da na mjesto premijera treba biti čovjek koji razumije probleme kantona Sarajeva i koji je inženjer. S druge strane imamo gospodina Konakovića koji je vrhunski orator, koji jako dobro stvari predstavi javnosti. Ja sam se zalagao u tim trenucima i tako glasao i tu je nastao sukob mene kao člana kadrovske komisije u tom tijelu izvršnom našem odboru. Sam se ja zalagao i bio protiv toga da on bude premijer. Tu je zapravo nastao naš prvi sukob. Jer sam smatrao da 4 godine koje je proveo u skupštinskoj klupi kao predsjednik kluba stranke demokratske akcije u tadašnjoj vladi gdje je formirana i ona neka fantomska vlada sa gospodinom Radeljašem i tako dalje. Konaković je bio dio tog čitavog projekta. Ja sam tu uvidio da zaista riječ čovjek koji ne može inženjerski posmatrati probleme u kantonu Sarajevu, ne može ih rješavati i bio sam protiv toga da bude premijer kantona. I on i zbog vas, zbog toga napustio SDA? Pa sumnjam da je napustio zbog mene, jer u kasnim nekim projektima ja sam ga stalno motivisao da neke stvari rade, da se stvari pokrenu, ali realno... Onda ste ga gurali? Motivisali? Kako da kažem, bilo mi je jako glupo, ja sam jako pragmatičan čovjek, znate. Ja živim u ovom gradu, ja želim da stvari i procese dešavaju pozitivno u ovom gradu. Pa stvari se u gradu Sarajevu moraju početi dešavati, one moraju biti vidljive. Znate, kapitalni infrastrukturni projekti se moraju početi dešavati. Kanton Sarajevo ima ogromna sredstva. Gdje su ta sredstva? U što su utrošena? Znate. Recite, u što treba da budu utrošena? Pa vidite, šta nije napravio? Šta jest napravio? Šta jest šta nije? Ajde danas da odemo, vi i ja, evo, pozivam i njega, da odemo da dohvatimo jedan projekat koji je on napravio. Da ga vidimo i da ga opipamo. Kažete da ništa nije napravio? Ništa, garantujem to. Ako ima jedan projekat da odemo da ga dohvatimo, ajde da ga dohvatimo. Znate, biti premijer kantona Sarajevo 3 godine i više mandata, napraviti ništa, zaista nije. A šta ste vi napravili?
Hoćete redom da krenemo? 165 projekata, manjih i većih. 165. Pa 165 projekata. Da, šta? Pa od one najmanje fasade, česme. Ajde, svi 165. Pa ne mogu svi 165, a mogu pričati o kapitalnim projekat. Znate koliki je budžet grada Sarajeva? Koliki? 16,5 miliona maraka u nacrtu sad. 16,5 miliona maraka. A koliko vam kanton prebacuje? Ništa nam kanton ne prebacuje. Nama sredstva dolaze. A šta zajedno pravite? Ništa ne primu zajedno. Od kako može sa 16,5, 165? Kako može sa 165 projekata sa 16,5 miliona maraka? Zaista ne stvarno izgleda. Pa to zato, su mali projekti neki? Ne. Kako mislite da je 20 i nešto miliona maraka žičara mali projekat? Ja pa kako 16,5 miliona? Pa to su sad nešto, žičara je nastala s 30% naravno donacija od gospodina Ofermana, nešto od projekata koje smo radili kroz drugi vremenski period i naravno iz naše dobiti. Vi znate da smo prvi u državi Bosni i Hercegovini napravili javno komunalno preduzeće Sarajevo DOO, Sarajevo javno preduzeće Sarajevo, koje posluje sa dobiti. Mi smo imali 1.600.000 maraka dobiti. Znate što znači dobiti u jednom javnom preduzeću i po Sarajevu? Mi smo od žičare napravili ozbiljan kapitalni projekat koji donosi dobit. Aj, pet objekata osim žičare. Olimpijski muzej upravo završavamo. Uskoro će biti otvoren. 1.800.000, skoro 2 miliona maraka. Dobro, dalje. Treći je bistička stanica, znači mi smo za... U najavi da će biti pravljena. Pa nije u najavi, kako smo to u najavi? Kad bi ja sam napravio najave moje koje slijede. Ne najave. Znači, bistička stanica je bila u privatnom vlasništvu. Riješili ste imunisko? Ne, nismo riješili, nego smo isplatili ljude, kupili te stanove. 960.000 maraka smo mi već uložili u taj objekat. Pa ali je kupljena. Ona je sad u vlasništvu grada Sarajeva. Pa to je projekat. U gotovim objektima. Pa, sa 16,5 miliona ne mogu se praviti kapitalni projekti. Pa, ali se mogu... Mislite kazali. 165 miliona. Sad zamislite 16,5 miliona u poređenju sa 1,050 miliona. Šta ste još napravili? Pa niz drugih projekata. Napravili smo EOF koji je na ponos svima nama uložili jako veliki novac kako predstavili grad Sarajevo. Gospodine Hačfejzović, realnost i činjenica je da je 2015. EOF bio propao projekat. 2017. smo, 16. je grad preuzeo ponovo takvu jednu ideju, uzeo olimpijsku zastavu i ponovo smo dobili međunarodni problem. Nastavljam tu vašu reakciju. Ja nastavljam kroz pitanje. To što vi radite EOF, evo, ajmo, eto, Bistrik, ajmo, Žičara, ajmo, još te ostale najave i to. To, evo, čuju i gledaju naši slušalci i gledalci. Neki ljudi hvale, neki koji čak nisu SDA to primijete. Ali ja primjećujem da to vama SDA ne primjećuje. Pa ne mogu se složiti s vama. Slažete se? Ne, nego se ne mogu složiti ne s vama. Ne možete složiti, kako se složiti? Pa ja sam gradonačelnik kojeg je imenovala Stranka demokratske akcije. Da vas pohvali uvijek? Pa uvijek, svi redovno me hvali. Pa svi javno ili privatno. Ja imam redovnu komunikaciju sa svim ljudima koji čine Stranku demokratske akcije. Kongres SDA, to će se sjetiti svi koji su čitali bilo koji portal, gledali slike. U drugom safu ste, odmah iza Bakira, u drugom. I ne budete izabrani ni u jedan organ stranke na vrhu. Gradonačelnik Sarajeva, najmlađi u historiji. Evo, u kojem dijelu... Još nema 36. Ja, u kojem, tako je, 37 još nemam 36. Ko je, 83? 83. 36, 7, ja? Malo prije smo računali ove vaše godine. Dobro vam je matematika, jako sviđa mi se. Kako da vam kažem? Što je vas starije dečke? Kako vas ne mogu uglavnom odvojiti predsjedništvo? Ja prvo smatram da nema potrebe gomilati funkcije, gospodine Hačfejzoviću. Ja sam trenutno predsjednik općinske organizacije SDA Stari Grad. Pa i nije neka partijska funkcija. Član kadrovske komisije Stranke demokratske akcije u kantonu. Član izvršnog kantonalnog odbora. Još uvijek. Ja sam 4 godine proveo u glavnom odboru Stranke demokratske akcije. Na lokalnom organu, kada smo odlučivali ko će ispred općinske organizacije SDA Stari Grad biti nove 4 godine u glavnom odboru, moja odluka je bila tad da to bude Ismet Hadžić Mutevelija, general, koji je na kongresu izabran u glavni odbor i koji čini sad glavni odbor ispred moje kvote, ispred općinske organizacije SDA Stari Grad. Da vi ne budete? Da.
da mi to kažete, da ste vi odlučili da ne budete? Da, nisam samo kandidirao i moj općinski odbor nije me predložio za listu za glavni odbor, jer smatram... To se baš uklapa u Izetbegovićevu koncepciju pomlađivanja stranke. Pa dobro, ja smatram... Mutevelija umjesto... Ja smatram da glavni odbor je tijelo koje donosi strateške i važne odluke, da mi koji redovno imamo posao... Zašto što vi podcjenjujete? Ne, uopće se ne podcjenjujem. U glavnom odboru? Ja slažem se, ali sam proveo 4 godine još mlađe u tom glavnom odboru, znate. I taj glavni odbor donosi neke strateške... Nešto vi krijete? Ne, zaista ne krijete. Kako ste sa Bakirom? Jako dobro. Znači, ja gospodina Izetbegovića poštujem i kao mog predsjednika stranke demokratske akcije, kao mog šefa, lidera, jel? I naravno kao nekoga s kojim imam privatno jako dobar odnos. Ne trebamo... Mislim, ja ne krijem to da mi imamo porodično dobre odnose, da je... Moj dedo, profesor Ismet Kasimagić, bio također optuženik 83. godine i osuđenik sa Alijom Izetbegovićem, proveo u zatvoru, kreirao... Po majici? Po majici. Kasumagić? Kasumagić, da. S druge strane, moj dedo... To je ta mladomuslimanska linija? Ja pripadam toj mladomuslimanskoj liniji i toj mladomuslimanskoj ideji. Preko mamine familije? Mamine familije, znači Kasumagić. Profesor Kasumagić je idejni tvorac stranke demokratske akcije. On je sve vrijeme bio u tim procesima neko ko je važno, igrao važnu ulogu u svim tim procesima. Kako ste sa Sekom? Pa jako dobri. Sa svima dobri? Pa realizujem niz projekata. Ne mogu reći da sam loš kad nisam loš. Ne, ovo ste igde na mapi u stranci u dobri. Kako mislite? Nešto me krijete. Ne, zaista. Kažu da niste dobri. Ja nemam tu informaciju. Ja imam tu informaciju. Evo, ja realizujem niz projekata. Pomažemo se. Pomažemo rad kliničkog centra. Sad smo bili u Goraždu, planiramo nabavku neki realizni. Pa možda morate da pomožete. Pa ja ne moram zaista ništa. Mi niko od nas ne mora ništa. To je dobro. Ja možda moram da vas nagovaram da... Ne, ja vam rekao zaista istinu. Ne, razgovor da ne kažem istinu. Dobri sa Sekom. Uvijek dobro. Pustila ga niz vodu. Kako? Tek su krenuli procesi u stranci demokratske akcije, znate. Sad se biraju niži organi. Kantonalni odbor, kantonalni izvršni odbor, kantonalna kadrovska. Pa hoće biti u njima? Pa vidjet ćemo. Ovisi od procesa koji će slijediti. A hoćete li opet biti gradonačelnik? To ovisi od stranke demokratske akcije. Pa sad to pitam. Pa to ovisi od nje. Ako ne budete, bit će da sam imao pravo bio večeras. Tako je. Možda da, možda ne. Možda stranka demokratske akcije ponudi nešto drugo za mene. Šta znate? Proces tek slijedi. Da, premijer federacije nećete biti. Premijer federacije ne. Šta ćete biti? Pa ne znam, vidjet ćemo šta odluči stranka demokratske akcije. Možda je sklonjena magarca, možda to sekunde nije za pocijeniti, naprimjer, ne gradonačelnik Sarajeva, nego načelnik opštine Stari Grad. Nisam zainteresiran za tu poziciju. Sigurno? Da. To sam pokušao. Mahala tamo priča. Jeste probali jednom? 2012. sam pokušao to. Gospodin Hadžibajerić je tad imao bolji rezultat od mene, pobjedio za načelnika. I tad kad sam se borio protiv gospodina Hadžibajerića, isti stav imam i sad. Ja se privatno... Ne volite se? Ne, naprotiv, mi se volimo privatno. Ja samo ne podržavam, kako da kažem, ja ne podržavam ono što gospodin Hadžibajerić radi. Ja mislim da je u ovom trenutku u potpunosti devastiran Stari Grad. Tu ima jako puno prostora da se radi i da se... Pa što ne biste preuzeli? Pa nisam zainteresiran u ovom trenutku. A zašto jeste? Zainteresiran sam za poziciju gradonačelnika Sarajeva i zainteresiran sam da taj proces otpočnemo ako se takva odluka donese na organima stranke demokratske akcije, ovim u kojim ja nisam u glavnom odboru ili u predsjedništvu, da se izbor gradonačelnika vrši direktno. Ja mislim da bi to bilo važno. To je bilo vrlo važno. Građanima grada Sarajeva da prilika da mogu da glasaju za onoga za koga oni smatraju da je dobar gradonačelnik. To bi bio dodatan izazov boriti za jednu takvu poziciju. Niste dobri sa Hadžibajerićem, niste dobri sa Konakovićem. A morate s njima da radite. Zajednički projekti, grad Sarajevo i to. Meni je žao. Ono što je jako važno da kažem, da nikad nijedan projekat s moje strane ne može biti ugrožen zbog nekih animoziteta političkih. Građani grada Sarajeva nemaju pravo, mi nemamo pravo da obstruiramo projekte zbog naših ličnih animoziteta. I nikad nije dobro da neke naše lične... Pa je blokirano što? Sve je u ovom trenutku blokirano. Pa eto. Znači... Ne volite se, blokirano, ne sarađujete. S naše strane zaista ne. Evo, ja se trudim maksimalno da nađem zajednički način. Ko će pjeva za Novu godinu? Za Novu godinu će pjevati neko, to je sigurno. Mi smo uspjeli napraviti od Sarajeva centara. Da je bilo najedno da će Željko Joksimović pjevati? Pa da.
Bilo je tako. Hoće da prijavati on? Hoće ako skupimo novac. U ovom trenutku vlada kantona Sarajevo nije dala sredstva koja daje za organizaciju nove godine. Turistička zajednica kojoj je to direktna nadležnost i obaveza nije dala sredstva za organizaciju nove godine. Zašto? Zbog vas? Zbog mene lično. Ja mislim da lično zbog mene. Zato što vi zovete Abdullah ili zato što on zove Željko? Ni jedno ni drugo. Ja mislim samo zato što smatraju na tim način da će usporiti naš rad i da će jednu lijepu priču kakva jeste Sarajevo, centar regiona, neko u sporti. Pa evo, samo iz političkih razloga. Zato što je možda nekad neko radio neke ankete pa pogledao ko kako stoji i kakva je popularnost. Šta je još? Kako pojetiš? Ankete su jako pozitivne po pitanju rada gradonačelnika grada Sarajeva. A po pitanju... Kao vodite protiv Konakovića u tom smislu? Protiv gospodina Forte ubjedljivo, protiv Konakovića nešto manje. Čisto ankete? Pa naše ankete koje je grad Sarajevo upravo završio. Pa su objektivne? Pa ja mislim da su relevantne institucije radile te ankete. Pokušavam, i mislim da sam donekle uspio, ali da vas predstavim kao, kako bih rekao, malo ozbiljnije kao političara. Znači, stalno se igraju s tim tvojim, vašim lapsusima i to. Ja sam prošle subote imao dva u stilu skake, ali to je dekoncentracija. Uživo sam u programu čitav život decenijama, ali to eto može da se desi. Jednom sam uporno Skenderegića zvao Durakovićem. Što je dakle dobar fol ispao, tako rodiš se kao nije, ne budiš Duraković i predsjednik SDP-a. To je 96. je bilo. Pa da završimo malo to. Malo je to nepravda prema vama da vas tako predstavljaju. Lapsuse, brka Stjepana Kljuća, Stjepana Mesića. Fašizam, antifašizam. Fašizam, antifašizam. Kako vam se to dešava? Pa desilo su mi se ta dva, tri lapsusa za koja ne smatram da su neke velike greške. Ja bih volio da nikad niko u mom radu ne pronađe neke lapsuse koji su koji smo napravili, koji su konkretni, koji bi ugrozili bilo koji od naših projekata. Što se desi neki takav lapsus u izgovoru, ne mislim da je tu sad neki veliki problem. Tu se svima dešava, samo eto, ja sam nekako interesantan zbog toga. Bila je serija, pa zato je bilo. Pa dva, tri su bila za redom, neka dva, tačnije, antifašizam, fašizam i nakon toga ga Stjepan Kljuć, Mešć, pa onda to onako čarši na našoj Sarajevskoj postalo jako interesantno i zanimljivo, ali ne smeta meni to ko je iz grada, ko je iz Sarajeva, ko je iz čarši, on razumije da se na šal ne smiješ nikad ljut u Sarajevu, naprotiv. Moraš učestvovati u njoj. Vi znate da ja nisam Emir Hadži Hafizbegović. Pa evo, ako vjerujem da ne. Danas sam ga baš vidio, Emre. Bili smo zajedno na Kovačima. Da niste pobrkali. Bili smo zajedno na Kovačima. A bili ste na Kovačima? Da. U delegaciji SDA ili mimo? U delegaciji SDA u sklopu svoje funkcije stranke demokratske akcije kao gradonačelnik. Što previše mi branite SDA? Pa ja istinu govorim zaista. Meni to sumnjivo. Meni je, pravo sumnjivo. Ja zaista istinu govorim. Čak ću reći da u velikoj mjeri ne vjerujem. Ja ne mogu biti nigdje drugo nego u SDA. Jer ja nisam u SDA. Malo čas sam vam o tome govorio. Ja sam SDA, znate. Ja pripadam tom ideološkom krugu, takve jedne ideje. Ljud će biti prolaziti. Dobro da nisam imao pobrkao da ste Ibrahim Hadžibajrić. Dobro. Ma ne, to nikako. To ne možete pobrkati. Toliki lapsus ne možete napraviti. Sunete li skake još? Pa, nažalost, u ovom trenutku ne. Ne mislim baš na ovaj trenutak. Ovi, a zašto, nažalost, ne? Pa zato što je to jedna tradicija koja je duga preko 300 godina i nismo uspjeli se ni ja, ni moj brat. Znate li vi koji ne znate šta je sunet, obrezivanje, čune i to je porodica koja 300 godina, mislim, to je medicinski izraz. Medicinski, tako, cirkumcizija. Čašinsko-medicinski. Cirkumcizija je tačan medicinski naziv. Kako? Cirkumcizija. Što to boli, vraću? Cirkumcizija. Vjerujem da će moj sin, koji se zove Uzeir, nastaviti tu tradiciju, da će biti ljekar. A znate li vi da sunetite? Ja znam, naravno znam. To je obaveza, će svi nas... Znate da sunetite? Da, naravno. Da obrezujete? Da, naravno. Jeste obrezivali? Pa naravno da jesam. To je u sklopu tradicije. Moraš proći taj dio školovanja. A kada ste počeli, kada je završili? Pa to sam radio sa svojim otcem Rahmetli prije, dok je on to aktivno radio, prije njegove smrti. On je s njim... On je bio posljednji, da. S njim je tradicija zaustavljena, tako da kažem. Ali vi ste sunetili? Tako je. Imate teku? Imamo. Te spise, poznate spise. Skakina teka. Skakina teka, u kojem su Alija Izetbegović Rahmetli, evo danas, da ga se sjetimo, na godišnicu i... Gospodin Lagumđija, sjećate se, bila je neka priča. Je Lagumđija u teki? Pa kažu da nije. Ja koliko znam da nije. Neki dan sam sjedio s njim pa sam baš komentarisao neke stvari na tu temu. Bogati kačeti u teku. Jeste zločesti. Koliko ste vi osunetili?
Pa ne znam, tačno sad ne mogu. Niste brojali? Nisam brojao. A politički koga možete da koga mogu obrežete? Da politički osuneti? Ja. Pa znate kako, ja nemam sad, moram biti iskren, neke velike političke ambicije. Ne imate ambicije? Ne. Moja želja je da projekte i procese koje trenutno vodimo završimo do kraja i da poverenje koje mi je dato se i mandat realizuje na najbolji način. Znate, ja smatram da... A ako ne budete dogodne, je li tako se mijenja, jeste? Da, lokalno. Ako ne budete... Pa ništa što ostaje. Odnosno, ako treba SDA da pobijedi, je li tako da biste vi bili? Prilično znate koliko je kompliciran izbor gradonačelnika. Jeste, ali ako SDA pobijede, vi ne budete, onda sam ja u pravu. Onda ste vi u pravu. Onda me ponovo pozovete ovdje da pričamo da ste vi bili. Možda ja vas pozovemo vas i prije. Hvala vam najljepše. Hvala gospodine Skak. Hvala vama. Bio je to u njegovom stilu Ibrahim Skak. Šalim se. Abdullah Skaka. Gradonačelnik Sarajeva, najmlađi u historiji.